Uhapšeni sa inicijalima MM star 33 godine je, kako se sumnja, oštećene građane lažnim prikazivanjem činjenica dovodio u zabludu da im preko preduzeća čiji je navodni vlasnik može obezbediti posao u inostranstvu za kuvare, vozače, varioce, pomoćne radnike. On je od oštećenih tražio da mu na ime troškova obezbeđenja posla, lekarskog pregleda ili radne vize, preko računa ili na ruke isplate iznose od 10.000 do 68.000 dinara. Sumnja se da je na taj način prevario preko 20 osoba, od kojih je uzeo oko 700.000 dinara. Osumnjičeni MM, koji se tereti da je počinio krivično delo prevara, uz krivičnu prijavu priveden je drugom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu. Imajući u vidu da postoji sumnja da ima još oštećenih, Policijska uprava za grad Beograd pozvala je oštećene koji prepoznaju osumnjičenog na fotografiji da se jave na telefone 011 279 8411 i 011 279 8412.